Poštovani gledalci, sportski pozdrav. Dobrodošli slikom u prestonicu Ukrajine, Kijev, gde je održan i 9. evropski šampionat u minifudbalu. Minifudbal je najpopularniji rekreativni sport na svetu. Gotovo da ne postoji čovek koji barem jednom u životu nije odigrao sa prijateljima meč minifudbala. Stotine miliona zaljubljenika u samu igru širom sveta uživaju u ovom divnom sportu koji je više od rekreacije, više od igre i više od druženja. To je strast koja vam, makar i na trenutak, omogućava da se prepustite. Da osjetite fudbalsku igru, pokažete veštinu, maštate i sanjate. Zamislite sebe u dresu najvećih svetskih klubova. Prepustite se igri i budete svoji. Zbog sve veće popularnosti samog sporta u svetu, 2008. osnovana je Svetska asocijacija minifudbala, a već 2010. godine i Evropska asocijacija, koja je na početku brojala 7 članica. Prvi evropski šampionat održan je 2010. godine u Slovačkoj sa samo 4 reprezentacije, da bi danas Evropska federacija brojala više od 40 zemalja koje su punopravne članice EMF-a. Od samog starta određena su jasna pravila. Minifudbal je sport koji se igra na otvorenom. Dimenzije terena su 50 x 20 metara. Golovi su dimenzija 4 x 2 metra. Na terenu u igri mogu biti golman i 5 igrača u polju. Aut se izvodi rukom i utakmica je podeljena na 2 poluvremena od po 20 minuta. Pravo nastupa imaju isključivo fudbaleri koji nemaju profesionalne ugovore, što znači da je minifudbal neprofesionalni sport koji nudi mogućnost rekreativcima da se takmiče na najvišem svetskom i evropskom nivou. 2014. godine Dejan Boromisa, Jovan Vasilijević i Zoran Zdravković osnovali su Srpsku asocijaciju minifudbala. S obzirom na to da su se evropski šampionati igrali svake godine, te 2014. na evropskom šampionatu u Crnoj Gori, naša zemlja bila je članica Evropske federacije minifudbala i zemlja posmatrač evropskog prvenstva. Debi na šampionatima Evrope Srbija je imala već naredne 2015. godine u hrvatskom Vrsaru, kada naš tim nije prošao grupnu fazu. Na prvenstvu su nastupile 32 reprezentacije Evrope. Baza srpskog minifudbala tada je bio Beograd, da bi se već naredne 2016. u našu ligu uključili i timovi iz Šapca, Novog Sada i Čačka. Te 2016. u Mađarskoj okosnicu reprezentacije činili su Čačani, ali Srbija ponovo nije prošla u nokaut fazu. Prvi put smo se među 16 najboljih ekipa u Evropi plasirali 2017. na šampionatu u Češkoj, kada su igrači iz Novosadske lige činili jezgro nacionalnog tima, ali smo u osmini finala poraženi od Rumunije sa 4:1. Srbiju je 2018. očekivao i četvrti uzastopni nastup na šampionatima Starog kontinenta. U prethodnih 8 nastupa Rumunija je osvojila 6 uzastopnih titula od 2010. do 2015. godine. 2016. u Mađarskoj pobedio je Kazahstan, dok je 2017. u Češkoj najbolja bila reprezentacija Rusije. 9. uzastopno evropsko prvenstvo igralo se od 12. do 19. avgusta u prestonici Ukrajine, Kijevu. Početkom juna u Šapcu je organizovan i završni turnir šampionata Srbije u minifudbalu, na kojem je nastupilo 12 ekipa, po 4 najbolja tima sa turnira u Beogradu, Novom Sadu i Šapcu. Turnir je osvojio prvak Beograda u minifudbalu, znači oni su sada i aktualni prvaci minifudbala u Srbiji. Međutim, Srbiju će na evropskom prvenstvu u Kijevu od 12. do 18. avgusta predstavljati ekipa Tipex, koja je i aktualni prvak Vojvodine u minifudbalu. Oni su predstavljali Srbiju na Ligi šampiona prošle godine u Termama Čatež. Tako da verujemo da će napraviti dobar rezultat jer imaju već jedno veliko iskustvo na međunarodnoj sceni. Tu je i najbolji igrač Srbije Veselin Guberinić, tako da verujemo u naš tim. Ja sam Nebojša Desnica, predstavljat ću svoju državu Srbiju na Evropskom prvenstvu u Ukrajini. Ja sam Stefan Radovanović, dolazim iz Novog Sada i predstavljat ću reprezentaciju Srbije u minifudbalu. Ja sam Siniša Milanov i dolazim iz Novog Sada i predstavljat ću Srbiju na Evropskom prvenstvu u minifudbalu. To je ispunjenje sna. Nisam nikad ni pretpostavio da će doći do ovog momenta, ali sad već kad smo u situaciji da ćemo ići da igramo za svoju državu, nešto predstavlja veliko i nadam se da ćemo se vratiti sa prelepim utiscima i da ćemo svoju državu prezentovati na najlepši mogući način. Ambicije su velike, s tim da nikog ne respektujemo. Znači idemo tamo da se takmičimo sa svima.
Fudbal igramo iz ljubavi. Znači ne igramo za novac, ne igramo za novčane nagrade, svi ti igrači su rekreativci, znači nisu plaćeni fudbaleri. Petu godinu za redom nastupila je i naša reprezentacija Srbije. A kakav su rezultat postigli, saznaćemo u narednim trenucima. Reprezentaciju Srbije na ovom evropskom šampionatu predstavljali su golmani Siniša Milanov i Marko Daković, odbrambeni igrači Milivoje Jovičić, Đorđe Celin, Nemanja Crnoglavac i Dejan Klajić. U napadu su igrali Veselin Guberinić, Stefan Radovanović, Čedomir Tomčić, Ivan Štokić, Nikola Pavlović i Nebojša Desnica. Treneri reprezentacije bili su Rajko Andrić, Dušan Radojčić i Nikola Stojanović. Kijev je prvi put bio domaćin evropskog šampionata u mini fudbalu. U prestonici Ukrajine igrano je i finale Lige šampiona u velikom fudbalu u maju ove godine, u kojem je Real Madrid pobedio Liverpool. 2012. godine Ukrajina je sa Poljskom bila i domaćin evropskog prvenstva u fudbalu, a finale tog šampionata igrano je upravo na Olimpijskom stadionu u Kijevu. U pitanju je jedan od najlepših evropskih gradova, prepun predivnih manastira, crkava i znamenitosti. Grad prelepe arhitekture koji ima oko 3 miliona stanovnika. Na evropskom šampionatu u Kijevu nastupilo je 20 evropskih reprezentacija podeljenih u 4 grupe sa po 5 ekipa. Po 2 najbolje plasirane reprezentacije svake grupe išle su direktno u četvrtfinale. Srbija se nalazila u grupi D sa reprezentacijama Češke, aktuelnog svetskog prvaka, potom selekcijama Mađarske, Azerbejdžana i Turske. Reprezentacija Srbije u mini fudbalu deklasirala je selekciju Turske sa 5-1 u prvom kolu grupe D na evropskom prvenstvu u Kijevu. Dvostruki strelci za našu selekciju bili su Ivan Štokić u 13. i 24. minutu, kao i odlični Čedomir Tomčić, koji je bio strelac golova u 16. i 39. minutu. Jedan gol za Srbiju postigao je i Stefan Radovanović u 32. minutu meča. Našu reprezentaciju posetio je i nekadašnji reprezentativac naše zemlje u velikom fudbalu, Igor Duljaj, koji danas radi kao pomoćni trener u čuvenom Šahtjoru iz Donjecka. Ja sam već jednom rekao da je meni veliko zadovoljstvo što mogu da ugostim naše sportiste, tako da ja se nadam da im moja podrška pomaže. S obzirom na ono što sam saznao, mislim da možemo da dođemo do finala i to dokazuju igre koje su pokazali naši momci. Pored Duljaja, reprezentativcima su podršku sa tribina pružali i Aleksandar Pantić, bivši fudbaler Crvene zvezde i Viljareala koji danas igra za Dinamo iz Kijeva, kao i konzul naše zemlje u Ukrajini, gospodin Svetomir Todorović, koji je sve vreme pružao svaku vrstu pomoći i podrške našim reprezentativcima i koji ih je bodrio tokom svakog meča. Igrači Srbije i čitava naša delegacija bili su prezadovoljni ovakvim gostoprimstvom naših domaćina u Kijevu. Super, stvarno ovaj kompleks ceo je baš odličan, organizacija je super, stvarno ne vidim nikakav nedostatak, lepo su organizovali i to je to, vidjet ću. Reprezentacija Srbije odigrala je potom i nerešeno sa selekcijom Češke 1-1 u drugom meču grupe D i napravila veliki iskorak ka četvrtfinalu. Česi su aktuelni šampioni sveta, a naša reprezentacija imala je veći broj prilika na ovom susretu. 2 puta su naši igrači pogađali okvir gola, tako da su na kraju Česi bili zadovoljni ovakvim ishodom. Strelac jedinog pogotka za našu ekipu bio je Čedomir Tomčić, kojem je ovo bio 3. pogodak na prvenstvu. Srbija je imala 4 boda iz 2 odigrana kola, Česi su imali 7 poena i utakmicu više. Usledila je i odlučujuća utakmica na prvenstvu u 3. kolu grupe D. Naša reprezentacija pobedila je Mađarsku sa 1-0. Jedini pogodak za našu selekciju postigao je Ivan Štokić u 14. minutu. Mađarska je treće plasirana ekipa sa prošlogodišnjeg evropskog prvenstva koje je održano u češkom Brnu, a naša selekcija ostavila je mnogo bolji utisak. Briljirao je Čedomir Tomčić koji je organizovao sjajne napade našeg tima zajedno sa Veselinom Guberinićem. Odbranom su sjajno komandovali Đorđe Celin i Nemanja Crnoglavac, kao i golman Marko Daković, koji je odlično branio i na ovom susretu. Srbija je gol postigla na vreme posle lepe akcije u 14. minutu, kada je Štokić posle asistencije Čedomira Tomčića postigao svoj 3. gol na evropskom prvenstvu u Kijevu, za ispostavit će se konačnih 1-0. Do kraja utakmice u posljednja 2 minuta naš tim igrao je i sa igračem manje, jer je zbog drugog žutog kartona isključen stameni Đorđe Celin, ali je naša odbrana izdržala do kraja, tako da je Srbija zabeležila i drugu pobedu na prvenstvu. Mogu reći da su ekipe izuzetne, pogotovo Češka i Mađarska. Češci naravno su svetski šampioni. Uspeli smo da remiziramo protiv njih.
Mađare smo uspeli da dobijemo, malo smo imali sreće, ali treba i sreću zaslužiti. Uglavnom i mi imamo dobru ekipu, to su uglavnom momci koji se poznaju, većina iz Novog Sada, ima par mamaka iz Beograda, lepo smo se uklopili, imamo dobru atmosferu i guramo dalje. Na tabeli naše grupe D Srbija je bila na deobi prvog mesta sa Češkom sa 7 osvojenih bodova. Naš tim dao je 7, a primio samo 2 gola, dok su Česi postigli 10, a primili 5 pogodaka. Na neki način smo malo iznenadili sami sebe. Sva 3 kola su nam bila na svoj način teška, naročito sa prošlogodišnjim osvajačem Češkom i sa trećeplasiranom Mađarskom, ali eto, uspeli smo iz ta 2 meča da uzmemo 4 boda i došli smo u situaciju da ovom poslednjom utakmicom rešavamo o odlasku u četvrtfinale. Ovo je za mene nešto novo, stvarno sam impresioniran s onim što je naša reprezentacija pokazala. Koliko sam shvatio, danas nam je potreban 1 bod, ali verujem da će naši momci ići na pobedu. Od srca im želim da se plasiraju u sledeći krug. Pratimo skoro svaku utakmicu kako nam obaveze dozvoljavaju. Čestitaju momcima na dosadašnjem uspehu, nadam se da će dogurati što više, nadamo se i finalu. Ako Bog da, juče su pokazali da su, to je prekjuče, da su igrali sa Česima koji su stvarno u ovom rangu takmičenja najbolji, koliko sam čuo. Tako da što da ne, možemo da guramo do finala, možda čak i da se osvoji. Sad nam trenutno rastu ambicije, ali kažem, sve zavisi od današnje utakmice. Neću nijednog trenutka da glorifikujem ono što smo uradili u prethodnom periodu sve dok se ne završi ovih 40 minuta kojih nam slede. Srbiji je bila potrebna pobjeda nad Azerbejdžanom kako bi se naš tim plasirao u istorijsko prvo četvrtfinale na evropskim prvenstvima. Srbija je bila favorit protiv Azerbejdžana u poslednjem četvrtom kolu grupe D. Tu ulogu naš tim je i opravdao i slavio sa 2:1. Naša reprezentacija zauzela je tako prvo mesto u grupi D ispred aktuelnog svetskog prvaka Češke. Strelci za naš tim u pobedi nad Azerbejdžanom u 2:1 bili su Nebojša Desnica i Stefan Radovanović. Ovo je bila 3. pobjeda naše nacionalne reprezentacije na evropskom prvenstvu u prestonici Ukrajine. Na utakmici protiv Azerbejdžana naša reprezentacija igrala je bez stamenog odbrambenog igrača Đorđa Celina i kreativca svih naših napada Veselina Guberinića, koji su bili suspendovani zbog kartona na prethodnim mečevima. Ipak, oporavio se Nebojša Desnica koji je imao povredu kolena i postigao je svoj prvi gol na prvenstvu. Crnoglavac je odlično komandovao odbranom našeg tima na sredini terena, je odlično zatvarao i Radovanović sa Klajićem i Štokićem, koji je pomagao Nikoli Pavloviću u samom napadu ekipe. Ostvarili smo najbolji rezultat do sada u 8 najboljih ekipa Evrope, što samo po sebi daje mogućnost da sledeće godine predstavljamo Srbiju na svetskom prvenstvu u Australiji. Pod našom asocijacijom postoje 4 grada koje organizuju ligi u mini fudbalu. Ovom prilikom pozivamo ostale gradove koji imaju slične lige da se priključe asocijaciji i samim tim u nekoj budućnosti napravimo još jači mini fudbal u Srbiji, gde ćemo kroz kvantitet dobiti i kvalitet igrača u mini fudbalu. U istorijskom prvom četvrtfinalu za naš mini fudbal reprezentacija Srbije poražena je nažalost od selekcije Kazahstana sa 2:1. Ovim porazom naš tim je zauzeo 5. mesto na evropskom prvenstvu i obezbedio učešće na svetskom šampionatu u Australiji naredne godine. I tokom četvrtfinalnog duela podršku našem timu davali su Igor Duljaj, pomoćni trener Šahtjora, Aleksandar Pantić, štoper Dinama iz Kijeva i potencijalni reprezentativac Srbije, kao i konzul ambasade Srbije u Ukrajini gospodin Svetomir Todorović. Ipak, povrede su odlučile četvrtfinalni duel sa Kazahstanom. Naša reprezentacija igrala je znatno bolje i organizovanije od rivala. Guberinić, Tomčić i Celin stvarali su prilike za napadače Nikolu Pavlovića, Nebojšu Desnicu i našeg najboljeg strelca Štokića, ali je naš tim propuštao prilike i nije krunisao bolju igru. Usledila je kazna Kazahstanaca koji su zaigrali brže i organizovanije, stvorili su 2 ozbiljne prilike u prvom delu igre i nakon promašaja naših igrača stekli prednost od 1:0. Nedugo potom u igru je ušao fenomenalni Stefan Radovanović koji je posle predivne asistencije Guberinića postigao i 3. gol na turniru za konačnih 1:1 posle prvih 20 minuta igre. Ja sam se trudio da dam sve od sebe, da u svaki duel ulazim sa željom da ja uzmem tu loptu i da osvojim, da pomognem ekipi. Takav je bio dogovor u slačionici. Igrači su svi to ispoštovali, onda nije bilo šanse da se neko ne bori za ekipu i za drugara koji cimera ili saigrač. Primili smo gol na početku drugog poluvremena, potom napravili žestok pritisak na rivala. Guberinić je sa markerom stao na gol kako bismo dobili igrača više u polju, ali su se Kazahstanci odbranili, iako su trpeli žestok pritisak u posljednjih 5 minuta. Bilo je meni barem mnogo lepo, jedno veliko iskustvo.
Borili smo se svi stvarno kao jedan. Velika borba je bila, ali prezadovoljan sam. Ova selekcija Srbije otišla je stepenik dalje u odnosu na prethodna 3 nastupa. Utisci su savršeni, hvala na čestitkama. Lav Liga Vojvodine postoji već 7 godina i svake godine u zadnje 2 daje najviše reprezentativaca, zato sam i ja deo ove reprezentacije. Kao tim lider ja sam prezadovoljan jer ovi momci imaju toliko ljudskih kvaliteta, a vi ste videli i fudbalskih, da njima selektor ne treba. Oni sami sebe bodre, jedni druge ne daju im da padnu i bore se do kraja. U polufinalu Evropskog prvenstva u Kijevu svetski prvaci Česi deklasirali su Englesku sa 5:0, dok su u drugom polufinalu Rumuni tek posle penala eliminisali reprezentaciju Kazahstana. Srbiju je tokom ovog evropskog šampionata u Ukrajini predstavljao i jedan od najboljih sudija turnira, Srđan Stevanović, koji je bio i 3. sudija tokom finalne utakmice između Češke i Rumunije. Za mene je jedno izuzetno značajan moment u karijeri, da pošto je, kao što znate, ovo moje prvo evropsko prvenstvo, tako veliki event, i ja sam se trudio da se pokažem u najboljem svetlu i od rukovodstva IMF-a sam dobio od sudijske organizacije tu čast da izađem kao 3. sudija na finalnoj utakmici između Češke Republike i Rumunije. U finalu 9. evropskog prvenstva koje je održano u prelepom Kijevu, Češka je deklasirala selekciju Rumunije sa 4:1. Česi su tako objedinili svetsku i evropsku titulu i opravdali ulogu prvog favorita, a interesantno je da su naši igrači sa Česima odigrali nerešeno u grupi 1:1. 3. mesto na prvenstvu osvojili su Kazahstanci, koji su lako pobedili Engleza sa 2:0. Naš nacionalni tim u minifudbalu prvi put je ušao među 8 najboljih ekipa u Evropi i tako izborio plasman na svetsko prvenstvo koje će se održati u Australiji, u Pertu naredne godine tokom septembra i oktobra. Već kako smo se vratili u nedelju sa evropskog prvenstva, kreću pripreme za svetsko prvenstvo, da okupimo što bolju ekipu, da se i finansijski to podrži raznih kompanija, da probamo da u što boljem sastavu odemo tamo i na što bolji način predstavljamo Srbiju na tom, za nas, prvom svetskom prvenstvu. Mi želimo da priključimo i Južnu Srbiju u našu asocijaciju, znači Niš i ceo taj okrug Srbije. Tako da, eto, mislim, javljaju se ljudi iz drugih gradova nakon prvenstva i nadamo se da ćemo imati sa njima odličnu saradnju u budućnosti. Biće to prvo učešće Srbije na svetskom prvenstvu u minifudbalu. Pred našom asocijacijom je sada veliki ispit da sakupi sredstva i sponzore koji bi omogućili reprezentaciji Srbije da prvi put otputuje i na svetsko prvenstvo u daleku Australiju. Svaka pomoć ovim entuzijastima i zaljubljenicima u minifudbal biće dragocena. Pored Evropskog prvenstva za rekreativce, u ovom sportu postoje i lige za kompanije i od sledeće godine će se organizovati Evropski biznis kup u Antaliji i u Turskoj kao još jedan od projekata EMF-a. Posle toga ide Mini4U projekat, to je novi projekat Evropske federacije u saradnji sa Erasmus projektom gde su zajedno organizovali projekat Mini4U koji se održava u Mađarskoj ove godine prvi put. To je projekat koji približava sve, ne samo muškarce kako do sada bio to slučaj mini fudbalu, već će sada dobiti priliku da učestvuju i žene raznih uzrasta, zatim osobe sa posebnim potrebama i U23, znači takmičenje za juniore od 16 do 23 godine. 3. izdanje Lige šampiona u minifudbalu biće organizovano i ove godine u termama Čatež u Sloveniji od 5. do 9. septembra. Srbiju će predstavljati 5 ekipa. Reprezentativci Srbije zaista su ostavili sjajan utisak na ovom 9. šampionatu Evrope u minifudbalu. Tradicija se nastavlja i našu reprezentaciju očekujemo već i na narednom svetskom šampionatu u Australiji, gde će, nadamo se, ostaviti izvanredan utisak i ponoviti partije sa ovog evropskog šampionata, a možda otići i korak dalje. Do sledećeg svetskog i evropskog prvenstva u minifudbalu, sportski pozdrav!